Pripadnici specijalnih ruskih snaga Ahmat zauzeli su strateški važan položaj u blizini Severska, u samoproglašenoj Donjeckoj narodnoj republici, napisao je lider Čečenske republike Ramzan Kadirov na svom Telegram kanalu. Bojnici specijalnih snaga Ahmat pod vođstvom vršioca dužnosti komandanta Ahmeda Sajdarhanova zauzeli su još jednu strateški važnu poziciju u blizini Severska, rekao je Kadirov, a prenose RIA Novosti. Čečenski lider je također primetio da je ruska vojska izvela uspešnu operaciju i razrušila utvrđeni pojas Bandere. Prema njegovim rečima, sada je u toku čišćenje zelene zone u okolini grada. Krajem jula pomoćnik ministra unutrašnjih poslova Luganske narodne republike saopštio je da je Seversk pao pod efektivnu kontrolu ruskih snaga. Grad sa oko 11.000 stanovnika nalazi se 30 km zapadno od Lisičanska, koji su prethodno zauzele ruske snage.